U današnjem video radu analiziramo za koji se to scenario eventualnog napada iz vazdušnog prostora Rusi spremaju u Moskvi. Kako se navodi u izveštaju Ruskog ministarstva odbrane, ruska vojska je rasporedila sisteme raketne protivvazduhoplovne odbrane S-300 u regionu Moskve radi odbijanja simuliranog neprijateljskog napada iz vazdušnog prostora na glavne vojne i administrativne objekte u Moskvi. U Podmoskovskoj oblasti održana je vežba obuke ljudstva PVO brigade Zapadnog vojnog okruga, koja je bila osmišljena da odbije vazdušne napade na glavne vojne, industrijske i administrativne objekte, navodi se u saopštenju Ruskog ministarstva. Jedinice ruske kopnene vojske su istovremeno raspoređene da odbiju simulirani napad od neprijateljskih diverzantskih jedinica sa preko 150 pripadnika i više od 30 sistema naoružanja i druge opreme. Vežba je usledila usred izveštaja o zabrinutosti da bi Ukrajina i njene zapadne pristalice mogle da pokušaju napad na rusku prestonicu i nakon objavljivanja snimaka borbenih vozila PVO kratkog dometa Pancir, koja su raspoređena da čuvaju sedište Ruskog ministarstva odbrane u Moskvi. Ruska protivvazduhoplovna odbrana koja štiti Moskvu smatra se jednom od najmoćnijih na svetu i uključuje rakete velikog dometa iz odbrambenog sistema A-135 koje mogu da neutrališu interkontinentalne balističke rakete i satelite u orbiti. Antibalistički raketni sistem A-135 se sastoji od radara koji pruža celokupnu sliku bojišta Don-2N i dva tipa antibalističkih raketa. Ove rakete su pogonjene dvostepenim motorom na čvrsto gorivo i imaju operativni domet od 350 do 900 km, dok je njihov domet u visinu od 350 do 900 km. Maksimalna brzina ovih raketa je 7 maha, odnosno 8600 km na čas. Lansiranje ovih raketa se vrši iz silosa u okolini Moskve. Postoji najmanje 68 aktivnih lansera raketa 53T6 endoatmosferskih presretača kratkog dometa sa nuklearnom bojnom glavom sa po 12 ili 16 projektila raspoređenih na 5 lansirnih mesta. One se testiraju otprilike svake godine na poligonu Sari-Šagan. Pored toga postoji još 16 lansera dalekometnih raketa 51T6 egzoatmosferskih presretača sa nuklearnom bojom glavom povučenih u rezervu sa po 8 projektila koji se nalaze u 2 lansirna silosa. Ovaj najmoćniji antibalistički raketni sistem u svetu dobija podatke iz šire ruske radarske mreže za rano upozoravanje, koji se šalju u komandni centar, koji zatim prosleđuje podatke o praćenju bojišta radaru Donu-2N. Radar Don-2N je veliki radar sa faznom rešetkom za upravljanje borbom sa pokrivenošću od 360 stepeni. Testovi su obavljeni na prototipu radara Don-2NP u Sari-Šaganu 2007. godine radi nadogradnje njegovog softvera. Raketni sistem protivvazduhoplovne odbrane S-300 ima višestruki ulog u ruskoj mreži protivvazduhoplovne odbrane u srednjem sloju, pri čemu noviji sistem PVO S-300 V4 koji se danas proizvodi pruža visokomobilnu platformu specijalizovanu za presretanje balističkih raketa velikog dometa i presretanje masovnih raketnih napada, dok su stariji raketni sistemi protivvazduhoplovne odbrane mnogo kraćeg dometa S-300 verzije PS i PT, koji su trenutno u fazi prevođenja u rezervu, pružaju sposobnost protivvazduhoplovne odbrane srednjeg dometa i trenutno se zamenjuju novim raketnim sistemom PVO S-350 Vitez. Sve o novom sistemu protivvazduhoplovne odbrane S-350 Vitez, koji je svojevremeno htela da nabavi Vojska Srbije, možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Iz ove vojne vežbe protivvazduhoplovne odbrane u Moskvi
zaključujemo da se ruska vojska sprema za odbranu od napada raketa i dalekometnih vođenih ubojnih sredstava koji će verovatno uslediti ako se ukrajinskoj vojsci isporuče dalekometni raketni sistemi, planirajući aviobombe i bespilotne letelice dugog dometa. Dobro je da se Rusi spremaju za odbranu od masovnih napada iz vazduha, a koliko je za to spremna i vojska Srbije u nekom eventualnom budućem sukobu?